Udruženje ugostitelja Horeka izaći će u 17 časova ispred Palate predsjednika Republike Srpske u Banja Luci na proteste bez obzira na to što su od danas otvorene bašte lokala, a od četvrtka bit će dozvoljen rad svim ugostiteljskim objektima. Pridružit će im se i zanatlije, preduzetnici i muzičari. Kakva je trenutna atmosfera ispred Palate, da li se učesnici protesta polako okupljaju, reći će nam naša novinarka Nataša Stupar. Nataša. To što su od danas, možemo reći, na neki način relaksirane mjere koje se tiču ugostiteljskog sektora nije negdje spriječilo niti umirilo kako poslodavce, tako i naravno i radnike u ovom sektoru. Naprotiv, zbog neispunjavanja, kako kažu, njihovih zahtjeva, danas će po drugi put tokom nekih posljednjih 30 dana organizovati proteste da ponovo predstave sve one zahtjeve na kojima već danima unazad insistiraju. Naravno, pratit ćemo čitavu situaciju. Ono što mogu reći jeste da će se, osim ugostitelja, danas, kako je to najavljeno, na protestima pojaviti nezadovoljni muzičari, ali i svi ostali građani koji su nezadovoljni, kako kažu, načinom upravljanja krizom tokom prošle, ali i ove godine. Republički štab je novim mjerama doveo u blokadu ugostitelje, fitness centre, muzičare, prevoznike, ali i grad, poručuju iz udruženja ugostitelja Horeka. Jedan od osnovnih zahtjeva je da se ne ograničava radno vrijeme ugostitelja, ali i da se muzičari i sportske organizacije, kao i drugi, u buduće uključe u pregovore. Ako su mislili da će otvaranjem terase da smire nezadovoljne mase, onda se grdno varaju. Mislim da je krajnje vrijeme da stanemo protiv blokada i ljudi koji naše živote kroje po svojim mjerama. Ove mjere koje su donošene u prethodnih godinu dana ostavili su hiljade ljudi bez posla, ostavili su hiljadu ljudi na ulici, hiljadu djece bez hrane. 30.000 ljudi je ostalo bez posla. To jeste 30.000 razloga da danas u 17 časova se pojavite ovdje i pokažete nezadovoljstvo. Hoćemo da se otpišu porezi i doprinos za mjesec mart i april. Da se isplati minimalna zarada za mjesec mart ove godine. Uz uplat najkasnije do kraja aprila ove godine. Da se umanji PDV stopa na 10% za ovu godinu. Za ugostiteljsko turistički sektor. Porez i doprinos je od maja 2021. godine obračunavati na iznos minimalne plate. I to za plate do iznosa od 1000 maraka. A plate preko toga iznosa obračunavati po važećim stopama. Traže i da se oslobode plaćanja republičkih i komunalnih naknada za ovu godinu, da se omoguće namjenski krediti za ugostiteljsko-turistički sektor do 30.000 maraka po najnižoj kamatnoj stopi, ali i da se ukine naplata električne energije po obračunu za industrijsku struju. Tražimo da se obezbedi financijska pomoć za sve preduzetnike, i to po modelu ili kriteriju, znači za sve one koji su imali potpuno zabranu rada ili djelomično zabranu rada, koji su ostali bez prihoda, kako poslodavci, tako i njihovi radnici. Ono što želimo je da u najskorijem roku, neposredno nakon puštanja ugostiteljskih objekata u rad, bude i ukinuta zabrana rada nama, ili ukoliko nije u mogućnosti da se to sprovede u djelo, onda da nadležni sve naše obaveze preuzmu na sebe. Ugostitelji nisu imali priliku da rade sa punim kapacitetom, a plaćali su 100% svojih poreza i doprinosa. Zato je neophodno da vlada Srpske do polovine aprila isplati plate svim radnicima koji su na čekanju, kao i platu vlasnicima ugostiteljskih objekata koji su zbog odluka Republičkog štaba zatvoreni, smatra narodni poslanik Davor Šešić. Očito da je ovo vlada koja glumi vladu kada treba da se koriste beneficije koje oni imaju, ali kada treba da pomognu građanima, njih tu nema. Mislim da je opravdano danas najavljeno okupljanje i protesti ugostiteljskih radnika koji traži da ih vlada zaštiti, da im da određenu sigurnost da prežive. Dakle, ako se ne može raditi, ako to ne dozvoljaju epidemiološke mjere, da im se isplate plate, da mogu da prehrane svoje porodice. Protesti nezadovoljnih ugostitelja održat će se danas ispred Palate Republike u Banja Luci u 17 časova.